Fudbaler Inđije i Radničkog su gostovali. Inđija je na gostovanju ekipi OFK Žarkova konačno prekinula niz od 4 uzastopna poraza. Zeleno-beli su pobedili sa rezultatom 2-0. Sremsko Mitrovčani su poraženi u Pančevu od ekipe Železničara sa 2-0. Odigrane su i ove utakmice u Ivanjici i Javor Matis IMT 2-4 i u klupcima Loznica Mladost GAT Novi Sad 0-2.